Osnovne tačke jesu i one tačke koje smo mi pominjali u samoj kampanji. Nismo ih pominjali da bismo građanima zamazivali oči, građani su to na izborima i prepoznali, zato su nam poklonili svoje poverenje, a na prvom mestu to jeste rešavanje gorućih pitanja srpske privrede i ekonomije, zapošljavanje stanovništva, dakle otvaranje novih radnih mesta i stvaranje najpovoljnijeg investicionog ambijenta u ovom delu Evrope, dakle u našem regionu. Svakako da je to nastavak borbe protiv korupcije i organizovanog kriminala, ali i reforme u mnogim drugim oblastima, jer ne možete izdvojiti samo jednu društvenu oblast koja je u teškom stanju, ostaviti sve druge u istom takvom stanju i samo se njome baviti. Naša nova vlada mora da bude jedan dobro uigran tim koji će sinhronizovano raditi i koji će takvim sinhronizovanim radom postizati rezultate na svim poljima.